Assalamu alaikum i dobrodošli u poseban prilog Vijeća učenika naše škole. Danas razgovaramo o značaju zajedništva, pozitivnim aktivnostima i pripremama za Ramazan. Naš prvi sagovornik je jedan od osnivača Udruženja Pozitiva i njen predsjednik Semir Fehratović. Za početak nam ukratko recite kada je i kako nastala Pozitiva, odakle zapravo ideja i želja za osnivanje udruženja? Pozitiva je nastala sada već davne 2017. godine, tada je u stvari registrovana, ali ideja o Pozitivi se stvorila 2016. možda krajem 2015. godine. Evo djelom mene i par mojih prijatelja, htjeli smo nešto dati od sebe zajednici, kako u humanitarnom smislu, tako i edukativnom. I tako je nastala ideja o nekoj vrsti udruženja, nekoj vrsti pomaganja našem narodu na te dvije vrste grane. Međutim, 2016. godine smo počeli prvo sa humanitarnim sektorom. Naime, to je krenulo da svako od nas svaki mjesec od plate ili od primanja naših odrekne se dio imovine, neko marku, neko 2, neko 5, neko bogom 10, neko 50, i tako da skupimo za mjesečni paket potrebnim našim sugrađanima. Jedan paket iznosio tad 50 maraka do 70, pa smo nekad znali jedan paket podijeliti mjesečno, nekad 2, nekad 5, 6 i tako. Tako da 2017. godine smo tu priču zaokružili u ministarstvu registrovalo udruženje koje je i produžilo malo naše djelovanje na edukaciju. Tako da našem narodu pomognemo na te dvije vrste grane, mislimo da je potrebno kako humanitarnom dijelu, tako i edukativnom, kako na islamskom buđenju, tako i na ovom patriotskom, što smo imali u tribinu. Mislim da je potrebno na te dvije vrste grane djelovati kod našeg naroda. Dakle, Pozitiva je organizacija za promociju pozitivnih vrijednosti u Ljubanovićima. Možete li nam reći koja je uloga udruženja i koje su zapravo glavne aktivnosti koje Pozitiva provodi, čime se možete pohvaliti? Kao što sam već rekao, udruženje se bazi na dvije grane, humanitarno i edukativno. Što se tiče humanitarne, tu djelujemo na mjesečnom nivou kako da pomognemo našem narodu. Nekad je to išlo na mjesečnom nivou jednom podjela paketa, a sad to možda ide zavisi od situacije do situacije, od apela do apela, gdje se mi priključimo i tako. Što se tiče humanitara, isto tako, evo već treća, možda četvrta godina, djeluje sendviči za naše đake. A sa osnovnom školom Banovići imamo sporazum ove godine 10 đaka, mi svaki mjesec osiguramo sendviče. I na to smo veoma ponosni iskreno, jer to je već, sad kažem, će mislim treća godina za redom. Što se tiče edukacije, opet to djeluje na muškom i ženskom sektoru, pošto imamo ovu jednu prostoriju. Sestre naše imaju posebne aktivnosti za sebe, mi posebno za sebe. Tu prije svega mislim na halke Kur'ana sedmične, posebno za žene, posebno za muškarce, četvrtkom i utorkom. Mislim, tu subotom imamo dan za najmlađe i na to smo isto veoma ponosni, gdje se naša dječica okupe, igraju i kroz igru i razumno da se druže i tako. I imamo mjesečna predavanja, nekad 2, nekad 3, sve zavisi od vremena, od uvjeta i svega ostalo mjesečno. Islamska, neislamska, sve vrste tema, sve zavisi od situacije do situacije. To su neke stalne aktivnosti. Sad povremene aktivnosti imamo ovo što ste bili i svjedoci ove tribine. Gledamo da obilježimo poznate datume, mislim nije poznate, bitnije datume, ko što je doček Ramazana, obilježavanje 11. jula, obilježavanje Dana nezavisnosti, Dana državnosti. Mislimo ti datumi i ostali da su nam veoma bitni, da naš narod jednostavno mora biti svjestan važnosti tih datuma, kako na vjerskom nivou, ovo doček Ramazana, tako isto na patriotskom, poput Dana nezavisnosti, državnosti i ostalo. I za kraj, ima li nešto posebno što biste htjeli najaviti i kako se građani mogu uključiti u nadolazeće aktivnosti? Evo sljedeća velika tribina nam je obilježavanje 11. juna. Još ćemo nakon vidjeti za datum, to bude početkom jula, sad koji datum vidjet ćemo ako Bog da. Nas to raduje sad, raduje saradnja sa opštinom.
tako da oni hoće se su organizatori biti što se tiče te tribine. Nadam se da ćemo to sprovesti u dijelu zajedno. Što se tiče ovih ostalih aktivnosti, evo sad ide Ramazan, u Ramazanu naše stalne aktivnosti miruju, tako da samo su iftari tu, evo, pa Bujrum, kogod hoće, želi i Bujrum da dođe u našu pozitivu, da se pozitivno družimo što se da. Semire, hvala vam što ste podijelili s nama detalje o radu vašeg udruženja. Ja vam želim mnogo sreće i uspjeha u daljoj realizaciji projekata. Iskreno se nadam da će se i građani uključiti i učestvovati u tim aktivnostima. Hvala, Allah vas nagradio što se zanimate za nas, za naše udruženje, za naš rad, a vjerujte, mi smo do sad veoma zahvalni našim građanima jer nije bilo nijedne, kako se zove, aktivnosti, pogotovo humanitarno neku apela i nešto da naši sugrađani nisu učestvovali. Zato i veoma hvala. Nalazimo se u udruženju Pozitiva koje je povodom nadolazećeg Mubarek mjeseca Ramazana ugostilo cijenjenog alima Muderisa Nezima Halilovića. Danas razgovaramo o značaju zajedništva, pozitivnim aktivnostima i pripremama za Ramazana. Esselamu alaikum. Alaikum salam. Vi ste čovjek koji zaista zna približiti islam ljudima. Kroz svoja predavanja i javna obraćanja godinama podučavate vjernike podsjećajući nas na snagu imana. Obzirom da nam se približava mjesec Ramazan, možete li nam reći kako se najbolje pripremiti za nadolazeći mjesec i koje ibadete činiti kako bismo na najbolji način iskoristili blagodati ovog Mubarek mjeseca? Mubarek Ramazan je najvažniji mjesec u godini. U Mubarek mjesecu Ramazanu je započela i objava Kur'ana, u tom mjesecu je i noć Kadra koja je vrijednija od 1000 mjeseci. Sjećanje na važne događaje i važne bitke kao što je bitka na Bedru koja se odigrala druge godine po Hidžri i oslobađanje Mekke koje je bilo 8. godine po Hidžri. Pripreme za Ramazan su veoma važne za svakog mu'mina, pa i nas Bošnjake kao pripadnike ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji bi trebali da iskoristimo ovo predramazansko vrijeme kako bi u potpunosti bili spremni da dočekamo ovaj Mubarek mjesec koji je u stvari prilika da se potpuno očistimo od grijeha, jer nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio men sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Onaj ko bude postio mjesec Ramazan čvrsto vjerujući u Allaha i nadajući se samo njegovoj nagradi, bit će mu oprošteni svi grijesi. Tako da je moja preporuka, pogotovo vama srednjoškolcima, vama djeci koji na poseban način treba da obilježite Mubarek mjesec Ramazan, da se pripremite i psihički i fizički za doček ovog Mubarek mjeseca i da ga iskoristite u pojačanim ibadetima, da i savjesno izvršavate svoje redovne obaveze kada je u pitanju vaša škola, da budete u svemu najbolji, naravno da iskoristite onoliko koliko možete, znači da budete prisutni u džematima, da koristite priliku da prisustvujete različitim predavanjima, edukacijama i tome slično i da nakon mjeseca Ramazana nastavite da budete u svemu najbolji, zbog toga što za to što vi imate priliku danas da se školujete ovdje u našim herojskim Banovićima su prolivene rijeke šehidske krvi i vi mora da opravdate tu veliku žrtvu vaših rođaka, vaših očeva, vaših sunarodnika, odnosno onih koji su kao pripadnici armije MUP-a Republike Bosne i Hercegovine branili našu domovinu, branili našu vjeru i branili naravno naš narod i druge patriote naše domovine. Hvala vam. Porodica u islamu predstavlja temelj društva gdje međusobna podrška jača duhovnu povezanost. Kako najbolje provesti Ramazan sa porodicom uz neke zajedničke trenutke i ibadete? Živimo u vremenu u kojem se sve vrijednosti koje predstavljaju vrijednosti naše vjere pokušavaju na neki način degradirati, pa i kada je u pitanju naša porodica koja je na udaru elektronskih medija i društvenih mreža, tako da je Ramazan prilika da se osnaže porodične veze, da se obavezno zajedno, koliko je god to moguće, a to vi djeca možete zasigurno, sa svojim roditeljima u krugu porodice, da se hurite, da iftarite, da razgovarate, da se na neki način oslobodite ovih društvenih mreža koliko je to god moguće i da osjetite pravu vrijednost porodice, odnosno da što više razgovarate sa vašim roditeljima, jer koliko je god potreban razgovor vama, potreban je također i vašim roditeljima,
jer smo nekako narušena nam je porodica zbog modernog načina života, gdje su vaši roditelji, odnosno gdje smo mi našoj djeci obezbijedili ipak neke bolje, komfornije uslove nego što je to bilo u vrijeme kada smo mi odrastali i gdje u stvari svako dijete ima za sebe svoj jedan poseban svijet, odnosno ima svoju posebnu sobu, uglavnom većina djece, i gdje u tim sobama iza tih zidova koji dijele vas od vaših roditelja imaju mnogo snažnije, mnogo veće prepreke nego što je debljina u stvari tih zidova, i gdje, nažalost, vi generacija, ta mlada generacija, živite više u nekom virtualnom, zamišljenom svijetu i gdje ponekad nađete neke lažne autoritete u tim nekim virtualnim, zamišljenim, nestvarnim likovima, u stvari oni koji su tu zajedno s vama na prvom mjestu, vaši roditelji, ponekad u stvari uspostavite s njima komunikaciju samo neke koristi, odnosno oni se pojavljuju tu kao oni koji vas finansiraju, ali u stvari živite svoj život. Zato je Ramazan prilika da osnažimo naše porodične veze, da svako od vas donese čvrstu odluku da budete poslušni i pokorni svojim roditeljima, a onaj ko ima žive roditelje, on je neizmjerno bogat, on je u stvari najsretniji jer on ima fizičku i materijalnu zaštitu u svojim roditeljima. I preporučujem vam da svako jutro kad ustanete na sehur, a i nakon mjeseca Ramazana, da donesete odluku da taj dan ćete se potruditi da izvršite sve svoje obaveze prema Gospodaru svjetova, da ćete izvršiti obaveze sve svojim školama, da ćete se truditi da budete najbolji, da nikada nećete osramotiti svoje roditelje, da nećete izazvati nikakav njihov uzdah ili pogotovo da puste suz zbog vas, već da svojim odnosom prema životu, prema porodici, poslušnost prema roditeljima i u smislu izvršavanja islamske obaveza da budete u stvari u svemu najbolji, kako nas je u stvari naš rahmetli predsjednik Alija Izetbegović učio, a to je ako želimo da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine, da moramo da se potrudimo da odgojimo generaciju naših Bošnjaka i Bošnjakinja koji će u svemu biti najbolji. Ja se nadam da ćete inšallah vi upravo biti najbolji u svemu ovdje u našim glavnicama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najbolja sadaka je sadaka u mjesecu Ramazanu. Kako darivanje u islamu jača duh zajedništva i lične duhovne vrijednosti? Ramazan je prilika da popravimo naše međusobne odnose i pogotovo da u mjesecu Ramazanu u skladu sa hadisma poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se potrudimo i da budemo od onih koji će pomagati drugim ljudima i kroz sadaku, ali čini mi se u našem vremenu u kojem u stvari sve imamo manje onih kojima zaista je potrebna materijalna pomoć, a iz nekog mog iskustva, pogotovo kada je u pitanju moja istočna Bosna, odakle sam ja porijeklom iz moje herojske Žepe, kada bilo koga posjetim tamo, niko od tih ljudi, povratnika, ne gleda šta sam mu donio, već gleda na sat, odnosno onoliko koliko sam planirao i posvijetio vremena, odnosno pažnje prema njima. Tako da bi na neki način možda mjesec Ramazan trebali da iskoristimo u jačanju, snaženju naših međusobnih veza, naravno da pomognemo siromahe, ali na neki način i da podijelimo taj na neki način najviše deficitan resurs, a to je vrijeme, da posvetimo mnogo više vremena jedni drugima. I naravno mjesec Ramazan je prilika i da se očisti imetak kroz zekat. Mnogi Bošnjaci to čini, naravno to nije obaveza u mjesecu Ramazanu, već onda kada prođe godina od imetka koji smo stekli i kada obično čistimo naše imetke, ali obično veliki broj Bošnjaka to čini upravo u mjesecu Ramazanu. Tako da bi na neki način trebali kroz džamate, i vi kroz školu, međusobnim vašim druženjem da identifikujete, odnosno da prepoznate one kojima je pomoć potrebna, zasigurno među učenicima u vašoj školi ima i onih kojima je potrebna pomoć na jedan diskretan način, da im se pomogne, da im se pruži i da oni na neki način osjete i radost mjeseca Ramazana, ali i nakon toga i našeg Bajrama. Poštovani muderise, od srca vam se zahvaljujemo na večerašnjem razgovoru, lijepim riječima i korisnim savjetima koji će obogatiti našu pripremu za ovaj nadolazeći mjesec Ramazan. Srdačno ćemo vas dočekati uvijek kada poželite doći u Banoviće, uvijek ste dobro došli i Ramazan mubarak. Hvala i vama, Allah mubarak Ramazan. Uz dole uzvišenom Gospodaru da ga sa lahkoćom ispustimo i da budemo potpuno čisti od grijeha, da vi budete inšallah svemu najbolji, da vas u zdravlju inšallah još susrećemo ovdje u Banovićima još mnogo puta. U nastavku priloga prikazujemo dio sa tribine povodom nastupanja Ramazana našeg gosta muderisa Nezima Halilovića. Pogledajmo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslimin kathir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Družimo se pred dva vrlo važna događaja za nas, Bošnjake, ali i za ummet, a to je Mubarak mjesec Ramazan i Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan narodima prije vas, da biste bili bogobojazni, odnosno da biste imali kod sebe jedno svojstvo, a to je takvaluk ili bogobojaznost. Jer niko od nas, bez obzira koliko se trudili da učinimo ibadeta, koliko se trudili da učinimo nafila, da učinimo dobra, to nije dovoljno za vječnost. Jer nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će na kijamet doći pobožan čovjek koji je čitav svoj život proveo u ibadetu, koji se čuvao grijeha, pa će Allah subhanahu wa ta'ala da kaže melecima: vodite ovoga moga roba, mojom milošću uvedite ga u džennet. Pa će se taj čovjek pobuniti i kazati: Gospodaru, zar ja nisam zaslužio džennet? Zar ja zbog svojih ibadeta, svojih dobrih dijela nisam od stanovnika dženneta? Pa će Gospodar svjetova da kaže melecima: stavite na jedan tas njegove ibadete, njegova dobra dijela, to što on radio. A na drugi tas samo blagodat vida, samo to što nam je Gospodar svjetova dao oči da vidimo, a da ne govorimo o sluhu, o jeziku, o našim organima koji nam pomažu da budemo pokorni Gospodaru svjetova, pa će blagodat vida da prevagne nad svim njegovim ibadetima, pa će Gospodar svjetova da kaže: uvedite ovoga moga roba u džennete mojom milošću, a nikako zaslugom njegovih dobrih djela. Ramazan je mjesec ibadeta, posta i zajedništva. Ovaj mjesec je prilika za duhovno obnavljanje i solidarnost, što je upravo i misija ovog udruženja. Kroz različite aktivnosti, udruženje Pozitiva doprinosi jačanju bošnjačkog identiteta i pruža podršku svim članovima zajednice. Dragi gledaoci, nadamo se da ste uživali u našem prilogu i pozivamo vas da iskoristite mjesec Ramazan za zajedništvo i dobra djela. Hvala na gledanju i Ramazan Mubarek olsun. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة